Predsjednik NDP-a Dragan Čavić objavio je kandidaturu za gradonačelnika Banja Luke na predstojećim lokalnim izborima. Naglasio je i da NDP na izbore izlazi sa punom listom. Nas ćemo ovdje zvanično potvrdimo jer je to stav i zajednički stav Saveza za promjene. Ja sam i kandidat za gradonačelnika Banja Luke. Mi smo ubjeđeni u našu pobjedu. Ja sam siguran, bez obzira ko bude protiv kandidat iz suprotnog tabora, da nakon gotovo dvije decenije vladavine SNSD-a, Milorad Dodik i Nebojša Radmanović više neće vladati ovim gradom. 14. maj, dan kada su najavljeni protesti u Banja Luci, ostaće upamćen u istoriji Republike Srpske. Poručili su to iz SDS-a. Ova stranka i NDP jasno su dali do znanja da neće prisustvovati sastanku koji je danas organizovao Milorad Dodik, kako bi postigao dogovor o otkazivanju protesta. Zbog velikog nezadovoljstva sadašnjim stanjem i podrške građana najavljenim protestima, režim je u ogromnom strahu, poručili su iz SDS-a. Subotnji protesti u Banjoj Luci bit će održani, uprkos svim pokušajima vlasti da to osujete, naglasili su iz SDS-a. Niko nema pravo sa rješenjem ili bez rješenja da narodu Republike Srpske zabrani da kaže što misli. I to je naš odnos prema svim njihovim administrativnim peripetijama koje su se upleli, čak u tolikoj mjeri da očigledno neki njima pouzdani igrači za koje su smatrali da će predstavljati preprekice na našem putu, odustaju, otkazuju poslušnost. To će biti veliki događaj. Događanje obespravljenog naroda koje ova nenarodna vlast dovela na ivicu ekonomske i socijalne bijede. SDS je najavio da će protjerati raznorazne strance koji su napravili osobe poput Dodika na političkoj sceni i ova stranka će to strpljivim radom i učiniti, naglasio je Tadić. Republika Srpska nije bilo čija privatna tvorevina, već da ona pripada narodu Republike Srpske. Sa druge strane, istovremeno, pojavljuju se ljudi koji organizuju režimske proteste. To nisu narodni protesti. To su protesti koji u punom smislu te riječi nastaju kao kontraprotesti, zbog toga što su se ljudi koji su vrh režima prepali nezadovoljstva naroda. Sigurnost građana koji će prisustvovati mitingu vlasti i protestima opozicije, upozorio je Tadić, bit će rizična zbog Dodikove odluke da zakaže kontraproteste. Ova odluka dokaz je da aktuelna vlast nije u stanju riješiti probleme koje je sama napravila, zaključili su u SDS-u. Bez obzira na nedolazak stranaka iz Saveza za promjene, sastanak od predsjednika Republike Srpske je održan. Dodik je razgovarao sa predsjednicima DNS-a Markom Pavićem, SP-a Petrom Đokićem i predstavnicima Ujedinjene Srpske Nenadom Stevandićem i Srpske radikalne stranke Draganom Đurđevićem. Dodik je izjavio da ima informacije kako se protesti koje opozicija najavljuje organizuju uz pomoć stranaca iz Velike Britanije i Turske, te da je prihvaćena i podrška predsjednika SDA Bakira Izetbegovića. Dodao je da ulica nije stvar koja će legitimisati ili delegitimisati Republiku Srpsku. Vlast se bira na izborima, kazao je Dodik, navodeći kako neko naivno misli da bi putem ulice mogao preuzeti vlast, što se, kako kaže, neće desiti. SNSD, DNS i SP ostaju pri održavanju mitinga Srcem za Srpsku, a sigurnosni aspekt, zaključuje Dodik, je zagarantovan i neće biti ugrožen tokom održavanja oba skupa.